polskie zabry. Polskie zabry. Matko Boże. Snimam. No sad ćemo vidjeti šta će izići, šta je bez veze. Da, da, to ti posebno znam. To ti ja posebno znam. I sad opet se tamo je bez veze. Ono ga. Pa gdje je on ušao? Gdje je ušao on auto? Самое интересное.